ne citiraju zbog gluposti. Nas ne citiraju zbog gluposti. Turska je najvažniji trgovinski partner Bosne i Hercegovine kada je u pitanju izvoz poljoprivrednih proizvoda i mesa. Istaknuto je to između ostalog na poljoprivredno-poslovnom forumu Bosne i Hercegovine i Turske koji je održan u Sarajevu, a koji je okupio više od 200 kompanija. Forum iz oblasti poljoprivrede jedan je od najvećih u posljednjih nekoliko godina. Dogovoren je prije mjesec dana, ne samo da je okupio privrednike, proizvođače i uzgajivače, nego i ljude iz poslovnog svijeta, bankarskog sektora, investitore, uključujući i predstavnike velikih tržnih lanaca iz Turske. Ovo je za nas veoma važan forum, obzirom da je Turska zemlja u koju Bosna i Hercegovina u 2016. ali takvi rezultati će biti u 2017. godini izvozi najviše poljoprivrednih proizvoda od svih drugih zemalja. Znači, oni su nama spoljno-trgovinski partner broj jedan, jer će izvoz u ovu zemlju poljoprivrednih proizvoda i hrane biljnog i životinjskog porijekla dostići, rekao bih, brojku od preko 300 miliona konvertibilnih maraka u 2017. godini. Ostvareni rezultati na ovom tržištu postaju veoma značajni. 2011. godine izvoz u Tursku iznosio je samo 4 miliona eura, a 2017. godine taj izvoz će biti preko 200 miliona eura i rezultati, ovo govorim o ukupnim ekonomskim pokazateljima, time su još značajniji. U odnosu na susjedne države, investicije Turske su znatno manje kada je u pitanju BiH. Stvaranje uvjeta za privlačenje turskih investicija dovešće investitore ukoliko ukupan ambijent u zemlji bude povoljan za njih. Otvorili smo predstavništvo u Turskoj, to je prvo predstavništvo Spoljno-trgovinske komore Bosne i Hercegovine koje se u nekoj državi otvorilo zajedno sa Srbijom i ona će biti u funkciji pomoći našim kompanijama prilikom poslovanja sa turskim kompanijama i obrnuto. Razgovor sa turskim ministrom trebao bi uroditi plodom. Odnosi između dvije zemlje bi se trebali popraviti i krenuti naprijed. Strategija omogućava pristup evropskim fondovima za BiH poljoprivrednike, a potrebno je pridržavati se propisa kada su u pitanju izdvajanja za ovaj sektor. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.